Predlog dopuna zakona o lokalnoj samoupravi, čiji je cilj odlaganje lokalnih izbora u 14 opština, i u plenumu je podijelio poslanike. I dok predlagači DPS, SDP, Crno na bijelo i SMP tvrde da zakon nije novina jer je sličnih inicijativa iz većine poslaničkih klubova bilo i u prethodnom periodu, u opoziciji kažu da njihove kolege iz parlamentarne većine samo bježe od izbornih rezultata. Iako je zakonom bio preciziran datum održavanja izbora, 30. oktobar, to će biti okvirni rok. Amandmanom sam promijenio ovaj predlog i u zakonu će stojati, održat će se u istom danu, a najkasnije do 30. oktobra. Potreba građana Crne Gore i našeg društva da ne budemo non stop u izbornoj kampanji. Demokrate i DF su protiv izbora u oktobru, iako su se i sami ranije zalagali za glasanje u više opština u jednom danu. Objašnjavaju i zašto. Zato što se ne radi o objedinjavanju izbora, već o odlaganju izbora. Zašto se ne objedine u junu izbori, ako je cilj objedinjavanje izbora? Poenta je u tome da se sad ne održe. U Pudvi i u Tiftu. Da je tamo paralisan rad. Makar ova dva grada izuzmete, to nema veze ni s mozgom. Demokrate idu i korak dalje. Ukoliko se usvoji ovakav predlog zakona i ukoliko on pravno zaživi i počne da pravno egzistira, poslanici demokrata će podnijeti ostavke na članstvo u odboru za sveobuhvatnu izbornu reformu, jer time zaključujem, smatram da ovakav predlog zakona je direktan pucanj i direktan udar na dijalog vlasti i opozicije. Poslanici su inače danas zamijenili mjesto u skupštinskoj sali. DF, Demokrate, Prava i Ujedinjena Crna Gora prešli su u klupe predviđene za opoziciju, dok su se poslanici DPS-a vratili tamo gdje su bili do prije dvije godine. Demokrate su se šefici parlamenta Danijeli Đurović iz SMP-a obraćali sa poslanice, a ne predsjednice, i imali su primjedbe na njeno vođenje sjednice. Danas ste toliko vjerujete u vođenje ove sjednice, više rekli o vama i tim prije smo i kazali da ste za nas uvažena poslanica, a ne predsjednica. Građani će biti u prilici da cijene kako i na koji se način radilo, koji na koji način zloupotrebljava ili ne zloupotrebljava proceduru, a ja ću raditi ono koliko je god moguće da cijenim i poštujem i poslovnik i ustav dok sam na mjestu u kojem radim.